nema razloga za uznemirenost. Riječi su to kojima su brođani na početku tjedna umirivani nakon što su pred zgradom suda ugledali poveći broj policajaca, običnih interventnih, pse i detektore. Riječe kazali su o redovnom postupku. Doveli su člana crnogorskog mafijaškog klana na ispitivanje, uhitili su ga u brodu, pa izgleda da razloga za brigu i nema, jer policija očito radi svoj posao, rekli bismo dobro. Za razliku od njih puno češće građani i mediji prozivaju komunalne i prometne redare na red, jer neodgovornih pojedinaca koji remete život ostalih ima čini se previše. A kako naš čovjek dok ne dobije po džepu očito ne zna usvojiti pristojno ponašanje, građani se okome na redare. Nitko ne pita imali ih dovoljno, kako rade, stignuli obići sve terene. Ne branimo ih, ali nekako nam se čini da je premalo njih na preveliku količinu naše neodgovornosti. A ako je tako, onda bi svi mi, savjesni, trebali biti do kraja savjesni, pa kad uočimo one koji nered rade, morali bismo ih prijaviti. Nije to cinkaranje, to je zajednički rad za zajedničko dobro. No dok dođemo do tog stadija, još trebamo dobro zriti. U nekim drugim stvarima sazrali smo odavno, pa za svaku pohvalu jesu svi oni koji su dio brojke od 1783 osobe koji su u prvi šest mjeseci ove godine dale krv, prebacile očekivanja i plan djelatnika Crvenog križa i pomogle drugima u bolesti i isvršavanju života. Raduje da ima među njima novih derivatelja, raduje da je dosta mladih. Dakle, možemo kad hoćemo, samo trebamo htjeti i na drugim poljima, a uz malo truda i rade na sebi možemo puno učiniti za sebe i sve oko sebe.